Poštovani gledalci, pratite vesti. U Srbiji su protekla 24 sata preminula još 4 pacijenta od koronavirusa. Potvrđeno je 1837 novozaraženih od 12.091 testiranog uzorka. Na respiratorima je 39 pacijenata. Danas je u COVID ambulanti u Staroj Pazovi testirano 63 sugrađana, a kod 15 osoba je virus i potvrđen, govore najnoviji podaci iz Doma zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj. U odnosu na subotu, kada je bilo 5 novozaraženih, današnja cifra predstavlja nagli skok. Imunizacija je u toku kako prvom i drugom dozom vakcine, tako i trećom booster dozom koja se prima 6 meseci po revakcini. Stanovnicima opštine Stara Pazova na raspolaganju su 3 vakcine Sinopharm, Sputnik V i Pfizer. Današnjim danom broj onih koji su primili bilo koju dozu cepiva trebalo bi da pređe 40.000. Iz Doma zdravlja i dalje apeluju na sugrađane da se vakcinišu. Sednica kriznog štaba na kojoj će biti analizirana epidemiološka situacija biće održana sutra, potvrđeno je Tanjugu u vladi Srbije. Sednica će biti održana u 16 sati. Virus zapadnog Nila danas je najrasprostranjeniji u svetu u kategoriji onih koji se prenose ujedom insekata. Početkom augusta jedan slučaj zaražavanja potvrđen je i na teritoriji opštine Stara Pazova od strane Zavoda za javno zdravlje Sremska Mitrovica. Ovaj virus koji prenose isključivo komarci uvršćen je među onih 5 koji predstavljaju pretnju po zdravlje stanovništva usled promene klime. Komarci se zaraze preko najčešćih nosioca ovog virusa ptica, a posle inkubacionog perioda od 10 do 15 dana mogu da prenesu infekciju. Oko 80% svih infekcija virusom zapadnog Nila prolazi asimptomatski. Svake godine u staropazovačkoj sredini redovno se tretiraju odrasle forme komaraca sa zemlje i iz vazduha, kao i larve u barama, kanalima i priobalju Dunava. Ove sezone bilo je 2 tretmana zemlja-vazduh u junu i augustu i više od 10 larvicidnih tretmana. Lek ili vakcina protiv virusa zapadnog Nila još uvek nisu registrovani, a najlakši način prevencije bolesti su zapravo sprečavanje uboda komaraca. Predstavnici Ministarstva finansija, sindikata i poslodavaca ni na drugom sastanku nisu postigli dogovor o visini minimalne cene rada za 2022. godinu. Novi sastanak će biti u petak. Tanjug prenosi da su predstavnici resornog ministarstva predložili da minimalna cena rada bude 35.012 dinara, a s čime se predstavnici sindikata nisu saglasili i ostali pri stavu da cena mora biti izjednačena sa minimalnom potrošačkom korpom, odnosno 39.000 dinara. Najbolji đaci iz svih osnovnih škola sa teritorije opštine Stara Pazova juče su otputovali na nagradno letovanje na Krf u okviru projekta Stopama naših predaka, koji zajednički realizuje opštine Stara Pazova i Patrijaršija Srpske pravoslavne crkve preko svog časopisa Svetosavsko zvonce. Poslednjih 8 godina kroz ovaj projekat se deca na edukativan i praktičan način upoznaju sa istorijom Prvog svetskog rata, tradicijom, jezikom, pismom, verom, sa posebnim osvrtom na pomenuti istorijski period i boravak srpske vojske i naroda na ostrvu Krf od 1916. do 1918. godine. Ove godine su odabrana po 2 učenika iz svake od 7 osnovnih škola sa teritorije Staropazovačke opštine, i to oni koji su pokazali zapažene rezultate u prošloj i ovoj godini, jer 2020. projekat nije realizovan zbog epidemije koronavirusa. Biblioteka Petar Petrović Njegoš iz Nove Pazove u prostorijama dečijeg odelenja do četvrtka 25. augusta organizuje radionice za zainteresovane učenike viših razreda osnovne škole i srednjoškolce. Tema radionice je kontrola besa. Stručni saradnici na ovu temu su Zorica Kešelj, diplomirani sociolog, i Jelena Jovanović, diplomirani pedagog. Studentkinja pedagogije iz Novih Banovaca Marija Štrbac zajedno sa kolegom Savom Stojadinovićem, studentom IT Akademije, iz ljubavi prema muzici i želji da učine humanitarno delo, u nedelju su na Trgu doktora Zorana Đinđića u Staroj Pazovi svirali kako bi prikupili novčanu pomoć neophodnu za lečenje Stefana Subotića iz Belegiša. Ovo dvoje mladih su hitovima domaće i strane muzike učinili nedeljno popodne na trgu lepše i prijatnije za sve posetioce, a
ovom prilikom su prikupili i 25.000 dinara za pomoć Stefanu Subotiću. Ovo je bila još jedna u nizu njihovih humanitarnih svirki na kojima su do sada ukupno skupili 191.000 dinara humanitarne pomoći. Budite i vi humani i pošaljite SMS sadržine 360 na 30 30. U drugom kolu Srpske lige grupa Vojvodina Feniks 1995 na svom novom stadionu u Novoj Pazovi savladao je Radnički iz Sombora sa 2-1. Omladinac je poražen u Zrenjaninu od Radničkog 2-1, a Jedinstvo je u Šajkašu izgubilo od Borca rezultatom 1-0. U drugom kolu Vojvođanske lige grupa Jug Radnički je u Novoj Pazovi poražen od Sloge iz Temerina sa 2-1, Dunav iz Starih Banovaca je izgubio od Cementa u Beočinu sa 4-1, a Podunavac iz Belegiša je pobedio Mlad u Bačkom Jarku sa 2-0. U drugom kolu Sremske lige Sremac je slavio protiv istoimenog kluba u Dobrincima sa 4-1, a Jadran je na svom stadionu savladao Slogu iz Vognja sa 1-0. Od sutra preokret vremena, u toku noći promena. Sutra oblačno sa kišom, najniža temperatura 15, a maksimalna dnevna samo 23 stepena. Kišovito će biti do kraja radne nedelje. Ovo su bile vesti Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji.